Hej, Johnny, mogu li telefon da dobijem? Naravno, ne zvali. Hvala. A za šta ti treba? Treba mi Google. A Google? Da. A šta će ti Google? Pa da vidim nešto na Google-u. Što? Šta praviš takvu facu? Što nije u redu? A, moram nešto da... Pa uzima... Ne! Što takva faca? <laughs> pa, mislim... Što ti je neprijatno? A, Zašto ti je neprijatno? Šta sam, kriješ to? Samo da vidim nešto. Na, da, ja da ti uključim, pošto ja imam kao šifru na tom telefonu, kao da, da... Šta si ti šifra na Google? Pa, mislim kao da... Šta si gledao? <laughs> ništa, ništa gledao. A, samo da, da vidim nešto i vratit ću ti. Zašto brišeš stvari? Ne, ne, ne. Evo, sad možeš. Um, treba će mi Instagram, također. Oh, uh, moram Instagram da vidim samo nešto na... Ne, a šta si gledao na Instagram? Da obrišeš profile. Ja samo nešto da vidim, uh, ne, brzo ću moš... da ti vratim, brzo ću da ti vratim. Posle ti gledaj uh. samo nešto da